i na oba tražim pismeni odgovor. Prvo zastupničko pitanje koje upućujem premijeru vlade kantona i Ministarstvu unutrašnjih poslova kantona Sarajevo je shodno aktivnostima i odlukom vlade kantona Sarajevo u uklanjanju starih, napuštenih i neoznačenih automobila sa parkinga i ulica. Zanima me da li će i da li se vodi registar o automobilima koji su uklonjeni, te da li su planirane aktivnosti provjere registra otuđenih automobila u ranijim godinama i obavještavanju vlasnika ukoliko dođe do pronalaska istih. To je prvo pitanje. Drugo, da li vlada kantona Sarajevo ima evidenciju o direktorima kantonalnih preduzeća i uprava koji su zbog kršenja normativnih akata, ugrožavanja prava radnika te drugih zloupotreba položaja kažnjavani od nadležnih sudova, inspekcija i agencija? Molim da mi se, osim imena direktora i firme, dostavi visina kazni te informacija da li su te kazne plaćene iz sredstava firmi. Ukoliko imate ove informacije, molim da mi se iste dostave i to za period od posljednje 3 godine. Zahvaljujem.